Znači, to je sve stvar el-Beqija. Znaš šta je el-Beqija? Beqijat je jedna od najvažnijih riječi za našu braću s petlje. To je njihova lokacija kad tamo odu. To je lokacija. Number one. Znaš šta je Beqija? Mezari. Gdje su ashabi ukopani. Oni oko toga, tu su. Ja sam prošle godine bio sa ženom i djecom šije i druge zalutale sekte u islamu. Posebnu pažnju pridodaju kaburovima. Znači, oni dolaze, bacaju tu po kile i kile pšenice. Bacaju pšenice, bacaju žita, bacaju ječma, bacaju sve i svašta. Znači, ograda je oko metar i možda i po. I više čak. Čak 2 metra je ograda. Ona je visoka. Da ne bi mogli oni unutra bacati. Ja sam došao i zateknem gore na toj ogradi od 2 metra žene. Znači, na lopovski se penju i onda uzme od ozgo, baca ashabima pšenice i znaš. Svačega bacaju, katastrofa. Tako da su Beqija, on to zovu Džennetul Beqija. Džennetul Beqija. Tako zove to Džennetul Beqija ili Beqija, mezar je od doba poslanika, ali je salam u kojem su ukupani ashabi. Specifično za to mezarje, kada je Muhammed salam bio živ, je da je bilo obično mezarje. Imate na internetu slike, ukucajte na engleskom Džennetul Beqija ili J-A-N-N-E-T-U-L Beqija. Džennetul Beqija na engleskom. Nađite slike iz turskog doba tih mezarluka. Faktički na svakom kaboru su Turci napravili poturku džamiju. Poturku džamiju, ono koliko je velika poturka džamija. Na svakom kaboru. To su skup džamijica. Znači ovako sastavljene tu na tom mezaru. Kada je Muhammed ibn Wahab zauzeo Meku i kada su Turci protjerani sa tih područja, on je to očistio kako je bilo Muhammed a.s. I to mu sufije nikad halalne nisu. Kod sufija diraj sve, nemoj u kabur nikad. Poto kabur evlije, to se ne dira. I onima to nikad nisu halalili. I svi napad na tog insana su sa tog aspekta. Zašto je srušio Džennetul Beqija, uništio ga i ovako onako. A pogledaj sam slike koje su sačuvane, znači historijske slike, na Google, obavezno to ćete vjerojatno se naći, tih malih mauzoleja i nema šta nije bilo. Kad male poturčke džamice, ima ih desetine koje su napravljene tu, sve je to očišćeno. Danas nema ništa. I kad dođem tu plaču kako je bilo, kako je sad, kaže, uništeno, zapušteno i tako dalje. Također je ono specifično za Medinu i za Meku, te građevine zbog poslanika, ali selam, u islamu nemaju nikakve važnosti. Osim ono što je Allah dao da bude važno, kao što je Kjava, kao što je poslanikova džamija, kao što je određene stvari. Naprimjer, sada kad neko došao i uzeo brdo Uhud i premestio ga. Ima li to problema? Je brdo Uhud sveto? Nije sveto. Muhammed je sam kao brdo Uhud, Džebelu Uhud, juhibbuna, on nuhibbuhu. Voli nas i mi volimo njega. Ali pretpostavke radi. Kad neko dušio, kopao, rušio, nešto gradio tu, s njihove strane to je bila katastrofa. Tu je bila bitka, tu je kročio Muhammed sam, to se ne smije dirati. Dok sa strane islama to nikakve problema nema. Tako da neke kuće koje su sačuvane 1000 godina, primjer radi, se urušile gotovo. I onda saudijska vlada sruši tu kuću. Onda dođu oni, napravi jednu veliku hampu na to. Kažu, ruši se islamski objekti, ruši se istorija islama, sruši se sve nestade. To nikakve važnosti nema u našoj vjeri.